Već nekoliko godina za redom Savez studenata Saobraćajnog fakulteta organizuje sportski dan. Ovo je, kažu, odlična prilika za druženje studenata i profesora. Svoje učešće uzeli su studenti od prve godine fakulteta do master studija. Vrlo je lijepo što ovu manifestaciju podržava i menadžment fakulteta i svi profesori, tako da ovdje bude i studentsko-profesorskog nadmetanja. Jedna lijepa manifestacija, druženje, sport, promocija zdravog života, što je ono što nam svima fali, i nadam se da ćemo i danas ovdje cjelokupno svi zajedno družiti, neka najbolji pobjede. Fudbal, odbojka, tenis, stoni tenis i pikado, discipline su u kojima su se nadmetali studenti zajedno sa profesorima. Zainteresovanost iz godine u godinu sve je veća, a studenti su zadovoljni što na ovakav način mogu da se druže i zaborave na fakultetske obaveze. Volim učestvovati u ovakvim aktivnostima, ovo mi je prva godina da učestvujem u odbojci, ima drugih disciplina u kojima možemo učestvovati, opustiti se, malo više onako da razgovaramo izvan, da ne razgovaramo o predmetima, o ispitima i tako to, da se opustimo. Nas ovo prilično raduje, tako da nadamo se i pobjedi protiv profesora, što ćemo zajedno sa profesorima učestvovati u ovakvim aktivnostima, što ćemo se družiti i tako. Svaka čast organizatorima na ovom, jer nama treba malo opuštanja, druženja sa svima, jer nismo svi uvijek zajedno, po godinama se razlikujemo, i ovo je stvarno prelijepa jedna organizacija. Menadžment Saobraćajnog fakulteta svake godine podržava ovu sportsku manifestaciju. Smatraju da ovo je jedinstvena prilika da se ostvari sportska veza između profesora i studenata. Desetak profesora da će uzeti učešće u raznoraznim sportovima. Jednostavno i profesori žele da se druže sa studentima i studenti sa profesorima na jedan drugačiji način, i sigurno da je sport najbolja pozivnica za to. Najbolji učesnici sa ove manifestacije predstavljaće Saobraćajni fakultet na univerzitetskim igrama koji će se održati krajem ovog mjeseca u Budvi.